U utakmici pred kola za Kup Srbije na području Fudbalskog saveza Srijem, koja je odigrana juče u Bikić Dolu, fudbaleri borca iz Martinaca nakon pobjede nad domaćim Ofkom rezultatom 3-1 izborili su plasman u prvo kolo najmasovnijeg fudbalskog takmičenja na području Srema. Odluka o pobedniku pala je u prvom poluvremenu kada su gosti iz Martinaca stekli rezultatsku prednost koju su održali do kraja utakmice. Fudbaleri domaćeg Ofka pokušali su u drugom poluvremenu da nadoknade rezultatski minus. Imali su i nekoliko izglednih šansi, a najveću kada su promašili 11-terac, tako da su se na kraju morali pomiriti sa neuspehom. Prvo bih čestitao ekipi Martinaca na pobjedi. Mi danas nismo iskoristili neke svoje šanse koje smo imali, za razliku od gosta koji je sve šanse iskoristio. Ja sam generalno zadovoljan današnjom igrom i zalaganjem moje ekipe, pošto smo imali jako tešku utakmicu u nedjelju u Erdeviku, još težu imamo u nedjelju protiv Fruške Gore, tako što sve u svemu ja sam zadovoljan i zalaganjem igrom. Igrači borca iz Martinaca, inače lidera na tabeli međuopštinske lige grupa Zapad, su od prvog trenutka znali šta žele. Iskoristili su svoje šanse i do kraja utakmice znalački održavali rezultatsku prednost. Utisak je sasvim zadovoljavajući u smislu rezultata i u smislu, hajde kažem, djelimičnog odnosa igrača jedne i druge ekipe prema igri i prema sredi kao danu i prema njihovim radnim obavezama i prema mogućnosti se odigra jedna takva utakmica koja je u formi ove kup utakmice. Ambicije su pojedinih članova kluba da se uđe u viši stepen takmičenja. Mislim, realno neka očekivanja da se stvori jedna kompaktna ekipa sa nekim igračima koji mogu da podnesu određeno opterećenje u ovom mol takmičenju. Da li će to biti u drugoj polosezoni ekipa koja će dovesti još jedno 3-4 igrača i moći da konkuriše za prvo mjesto, to ćemo vidjeti. Ovako, hoćemo da kažem, još napravimo takmičarsku ekipu, da ostvarimo maksimalni broj bodova, da li ćemo ostvariti ili nećemo, to ćemo svi vidjeti u narednom periodu. Nakon ovog poraza, ekipa OFK Bikića se okreće nastupima u Međuopštinskoj ligi Zapad, gdje u novoj sezoni nisu najbolje startovali i gdje očekuju u nastavku prvenstva da poprave svoj položaj na tabeli i jesenji deo okončaju u gornjem delu tabele ove lige.